za prethodnih mesec dana sa gradske teritorije opštine Zemun smo izneli preko 5000 kubika zemlje, šuta i raznog smeća, znači ovde na širokom putu, na saobraćajnicama T7, T6, naselje 13. oktobar, znači u dogovoru sa gradskom opštinom nastavit ćemo radove iduće godine. Unazad 10 godina građani već ovde donose razni otpad i smeće, mi to sve nosimo, znači, na našu gradsku deponiju Vinča.